znanje o Kur'anu. Zato se tu trebamo fokusirati, braćo moja, da djecu podučimo Allahovoj vjeri, Kur'anu, da dijete zna da uči, da mi znamo da učimo, jer Allah shodno njegovom znanju spusta mu nafaku sa nebesa. Jer, to kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vaša opskrba je Kur'an na nebesima i vaša svjetlost je Kur'an na zemlji. Samo Kur'an vas može uzdići, kako je rekao Omer radijallahu anhu, poznatu onu izreku, mi smo umet kojeg je Allah uzdigao Kur'anom, ne ničim drugim. I kada ostavimo Kur'an, Allah će nas poniziti, kao i što nas je ponizio, pa cijel vijek nešto imitiramo. Ja otkako znam za sebe, mi ovdje imitiramo nekakvu žrtvu. Neko nas pobio, neko nas porobio, neko nas ovako, neko nas proganja, a vjerujte mi da se vratimo Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, niko nas neće proganjati i nećemo biti žrtve. Ima nas na hiljade i hiljade u ovoj zemlji. I šta? Kaže, oni su neka manjina. Oni su neka žrtva. Mi smo žrtvi i tako da. Dakle, odgajamo djecu da su žrtve. Mi odgajamo svoju djecu ne ponosu. Odgoji svoje dijete u alillahi la izzetu ali rasuli. Ponos pripada nama. Pripada Allahu, poslaniku i muslimanima. Tako se odgaja dijete. A ne da ga odgajaš da je ono žrtva. Da ono ne može sa onim rogatim, da ono ne može sa ovim i tako dalje. A za to nam fali znanja, braćo moje draga, da prenesemo ovo svojoj djeci, da tako odgajamo dijete. Često kažem sa hudbe da naše majke ne odgajaju dijete. Poješće ti brat, uzeće ti, pojedi ti, uzmi. On poslije kad dođe na funkciju mora da krade, jer on misli sve će da mu ponese neko drugi. Odgoji dijete, jedi, Allah ti dao berekete, ima ovdje i za brata, i za sestru, i za komšinsko dijete, i za... Odgoji dijete da se razrahati. Odgoji dijete da mu je nafaka kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a ne u opštini, a ne u ovdje, a ne u onoj instituciji. Tek onda ćeš imati prave ljude. Kaže uzvišeni Allah, braću moje draga, ako odgojimo svoju djecu i nas na ovaj način, شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم قائما بالقسط كاجا الله جل وعلا الله svjedoči da nema drugog boga osim njega i meleki svjedoče da nema drugog boga i božanstva osim njega i učeni svjedoče da nema drugog boga osim Allaha ako su pravedni. Gledajte braćo, gdje je Allah dželle veala one koji imaju znanje stavi u rang meleka. Prvo kaže Allah svjedoči, meleki svjedoče i učeni svjedoče. Ali koji učeni? Kaže Allah bil kisto, oni koji su pravedni. Imate mnogo oni, ono što kaže naš narod i šejtan, znaš šta je pravo, tera po svome. I jeste tako. Ima mnogo i nas muslimana koji znamo šta je pravo i koji znamo šta je hak i šta je istina i kako treba da postupamo, ali ne postupamo. Takvi su ljudi isti kao šejtan.